Podsjetimo, Emirati su učestvovali u trećoj fazi testiranja vakcine koja je ubedljivo najzastupljenija u našoj zemlji i koju je primilo skoro 3/4 cepljenih građana Srbije, a odnedavno su krenuli sa proizvodnjom Sinopharmovih vakcina na svom tlu. S obzirom da je iz Kine stizalo malo informacija o detaljima njihovog istraživanja, podaci koji dolaze iz Abu Dabija su više nego značajni za naše stručnjake, odnosno za dalji proces imunizacije, a rezultati su veoma ohrabrujući. Bez obzira na sve različitosti između dve zemlje, podaci dobijeni u Abu Dabiju su veoma ohrabrujući za suzbijanje epidemije koronavirusa u našoj zemlji. Naučnici su u najkraćim crtama zaključili da kineska vakcina proizvođača Sinopharm nakon barem dve nedelje od primanja druge doze ima više od 90% efikasnosti u sprečavanju hospitalizacije u slučaju zaraze, 95% u sprečavanju da oboleli koji je vakcinisan izbegne intenzivnu negu, a 100% sprečava smrtne ishode. Kako su naučnici obelodanili, istraživanje je pokazalo i značajan pad broja oboljevanja od COVID-19 među ljudima koji su dobili drugu dozu, a da su oni koji su se ipak zarazili imali veoma blage simptome i u najvećem broju slučajeva nisu zahtevali hospitalizaciju. Vakcinacija smanjuje za 93% slučajeve hospitalizacije, za 95% odlazak na intenzivnu negu, a nije zabeležen ni jedan smrtni slučaj kod ljudi koji su se vakcinisali, a da je prošlo barem dve nedelje od druge doze, saopštili su naučnici iz Emirata, a preneo National News iz ove zemlje. Istraživači su došli do zaključka da imunitet nije garantovan nakon prelažene bolesti, da rizik od zaražavanja raste sa pojavom više mutacija, kao i da infekcija može kasnije da dovede do dugoročnih zdravstvenih komplikacija. Kako su dodali, vakcina Sinopharma nudi imunitet na najmanje 6 meseci, ali da su neophodna nova istraživanja po ovom pitanju. Komplikacije nakon prelaženog COVID-a mogu da dovedu do otkazivanja različitih organa, stvaranja krvnih ugrušaka, kao i druge probleme koji mogu da zahtevaju višemesečno lečenje, saopštili su istraživači iz Abu Dabija. Već duže od mesec dana Emirati svakodnevno beleže oko 2000 novozaraženih, ali oni svakog dana testiraju više od 200 do 250 hiljada osoba, te imaju manje od 1% ukupno zaraženih.